Kada je 2016. godine konzorcijum radnika Armatura u Aleksandrovcu preuzeo preduzeće u procesu privatizacije, preuzeo je na sebe i obavezu da ga ponovo postavi na noge. Danas ova fabrika ne samo da pozitivno posluje, već i investira u osavremenjavanje proizvodnje. Bez državne pomoći Armature ne bi mogla toliko da investiraju. Zadnja investicija od 2 miliona sadrži u sebi jedan deo od 1,5 miliona evra, to je kupovina, znači, fleksibilne transfer linije za obradu otkovaka. To za Armature znači da smo ovladali novom tehnologijom, obučili ljude i očekujemo da će to fabrici doneti profit dvostruko veći nego što je bio u prethodnom periodu, odnosno na nivou fabrike za oko 10 do 15% veća realizacija. Nova mašina uvezena je iz Italije, a elektroinženjer Marko Petrović pratio je čitav proces njene instalacije. Jedna od najvažnijih stvari koje ova mašina ima, pored sinumerika i pored samih hardverskih elemenata, je ta industrija 4.0 koja je sam vrhunac tehnologije danas i smatram da je to budućnost. Sama mašina je jako razvijena u vidu monitoringa same mašine, znači ona ima praćenje bukvalno svega što se dešava na njoj, što jako olakšava praćenje samog procesa proizvodnje, isto tako i samog rada mašine. Jedna od stvari koju bih izdvojio je teleservis, usluga koju nam pruža sama kompanija Njuti. U slučaju bilo kakvih problema i nedostataka koji se jave na mašini, oni su u mogućnosti da se konektuju na samu mašinu jako brzo, u saradnji sa nama rade na otklanjanju tih problema. Sama mašina u mnogome će ubrzati proces proizvodnje. Specifičnost ove mašine je integracija vision sistema i robota koji služe za stavljanje delova u samu mašinu i sinergija sa upravljačkim sistemom, tako da nam za rad na ovoj mašini uopšte nisu potrebni ljudi, sem u smislu programiranja. Ja sam zadužen za programiranje i za tehnološke operacije. Mašina je opremljena sa najnovijim Sinumericom 840D Solution Line i opremljena je sa teleservisom gde proizvođač mašine u Italiji može u svakom trenutku da prati parametre procesa i da vrši nadgledanje. A ova mašina menja od 10 do 20 konvencionalnih CNC mašina, tako da dobijamo tu značajnu uštedu u smanjivanju vremena ciklusa, u kvalitetu delova koji se rade iz jednog stezanja i sveukupnoj uštedi u ceni delova. I samo bih teo još jednu stvar da kažem, mašina se sastoji iz 10 stanica i 15 jedinica, gde u svakom trenutku se 10 komada u isto vreme obrađuju. Na ovoj mašini mi imamo specijalizovane mlade stručne kadrove koji su obučeni u Italiji, kako za programiranje, tako za održavanje mašine i za rad na samoj mašini. Kako direktor Armatura Aleksandar Starinac navodi, ovo je najveće ulaganje u poslednjih 30 godina. Do 2012. godine, a od 1987. nije bilo nikakve investicije. Od 2012. pa na ovamo, vidjet ćete i za mene, ovde, znači, kupljeno oko 20 CNC mašina, univerzalnih strugova, i to su bili veliki pomaci, ali ova investicija je za nas zaista kapitalna i mi očekujemo u budućnosti podršku od državnih fondova i još ovakvih mašina. Planovi za naredni period, kažu, podrazumevaju dalje ulaganja u modernizaciju proizvodnje, ali i upošljavanje novih mladih kadrova.